sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Američki predsjednik Joe Biden obratio se iz Bele kuće kako bi prokomentarisao odluku Vrhovnog suda koji je poništio presudu staru 50 godina, a koja je legalizovala abortus u cijeloj zemlji, čime je tehnički ukinuo federalno ustavno pravo na pobačaj u Americi. Obraćajući se novinarima, Biden je današnji dan opisao kao tužan dan. Zdravlje i život žena u ovoj naciji su sada ugroženi, rekao je on.